Za održavanje zdravlja najbitnija je prehrana. Hipokrat je govorio, neka hrana bude lijek. Moderan način života pun stresa ne ostavlja mnogo vremena za adekvatnu prehranu, a fast food uzima svoj danak. Ljudi ne unose dovoljno esencijalnih tvari neophodnih za optimalno funkcionisanje organizma. Naučnici rješenje vide u suplementaciji i nanohrani. Novi trend je takozvana nanohrana, ili hrana koja ima veliki stepen na apsorpciju naš organizam, da ode do same ćelije i na taj način da mi nahranimo naše ćelije. Znači, naše ćelije su i žedne, zato što je voda je hrana, a i imaju vapaj za neke prehrambene biološko aktivne komponente. Prva ispitivanja su počela prije 25 godina i eksperimenti su pokazali da nanohrana ima bolje efekte od unošenja praznih kalorija. Dosadašnji rezultati su vrlo interesantne, zato što dešava se ta nanohrana praktično ima i takozvane negativne ione unutra. Sad oni, te negativne ione prepoznaju gdje su problematične ćelije organizam, to su pametne, i ide tamo i rade neutralizaciju. I praktično jedan vid reparacije na nivo ćelije, na nivo DNK se dešava, zato što ovi ekstrakti koji su unutra itekako djeluju na pravo mjesto. Apsorpcija vitamina, minerala i ostalih korisnih elemenata iz nanohrane je oko 98%, rečeno je između ostalog na Međunarodnom simpoziju Okolišni potencijali, održivi razvoj i proizvodnja hrane održanom na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli.